Dakle, to bratstvo je put do dženneta. Susret s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na njegovom haudu. Moramo biti jaki u ovoj stvari. Nema jedinstvenog, nema naroda jakog, nema jake zajednice bez tog jedinstva, bez tog bratstva. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Wallazi nafsi bi yadihi la tadkhulu al-jannata hatta tu'minu." Tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, nećete ući u džennet dok ne budete vjerovali. I to je jasno svima. To je jasno svima. Neće ući u džennet osim vjernička duša. Ali poslanik sam nije stao na tome, nego kaže: "Wala tu'minu hatta tahabbu." Ali nećete istinski vjerovati dok se ne budete međusobno voljeli. Nećete istinski vjerovati dok se ne budete međusobno voljeli. Kad dalje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Muslim: "Nebeske kapije se otvaraju četvrtkom i ponedjeljkom i Allah prima dobra djela. I Allah prima teubu i pokajanje od svih ljudi, osim od dvojice. Od otvorenog neprijatelja, otvorenog nevjernika, od mušrika, od kafira, i ne prima dobra djela od dvojice muslimana koji su posvađani dok se ne pomire." Pogledajte, braćo i sestre, ne treba komentar ovom hadisu, ne treba komentar. Allah dželle šanuhu upoređuje, odnosno poslanik sallallahu upoređuje ovdje ljude koji ne govore, muslimane koji su u zavadi, jer je veliki grijeh da musliman s muslimanom govori, odnosno muslimanka s muslimankom i tako dalje, ne govore više od 3 dana. Ne smiju drugima leđa okretati, ne smiju se svađati. To djelo neke dobro djelo, baca se od ozgo, ne prima i Allah dželle šanuhu takva djela. A ti klanjaš, postiš, daješ zekat, makar stalno bio u namazu, Allah tvoje djelo ne prima. Jer znači, to je dokaz da ja i ti nismo iskreni. Ja i ti klanjamo u jednom safu, a ne volimo se. Ja i ti klanjamo u jednoj safu, jedan drugom selam ne nazivamo. Gdje je tu iman? Šta je dokaz našega imana? Šta je dokaz našega bratstva? Wallahi, to je samo dokaz da nešto fali s našim bratstvom. I među ashabima, odnosno pred ashabe se nije moglo, braćo i sestre, ispriječiti ništa na putu njihovog jedinstva, njihovog bratstva. I sve su zato žrtvovali. Poznat je primjer Abdullah ibn Zubeira i Muavije radijallahu ta'ala anhum ecma'in. Abdullah ibn Zubeir i Muavija su imali bostane jedan pored drugog. Pa su jednog dana, a tada je Muavija bio halifa, jednog dana su Muavine sluge ušle u bostan Abdullah ibn Zubeira i napravili su haos, napravili su zijan. Pa je on napisao pismo Abdullah ibn Zubeir Muaviji i kaže: "O sine one koja je jela džigericu", da bi ga što više urijedio. A Muavije je sin Hinde radijallahu ta'ala, primila islam. Dok je bila mušrikinja, imate u knjizi to divno njeno primanje islama. Koliko je kasnije žrtvovala za islam. Ali u tom trenutku njega je srdžba savladala i hoće da ga što više uredi, još on halifa. I kaže: "O sine one koja je jela džigericu, tvoji su momci uradili to i to, danas mojim bostanom, i ja hoću da mi to nadoknadiš." Muavija pita svog sina Jezida: "Šta misliš, sine, kako bi trebali postupiti?" Kaže njegov sin: "Ja bi sad odmah poslao policiju, uhapsio bi ga i žestoko bi ga kaznio." Kaže Muavija: "Sine, vidiš kako je tebe savladala srdžba isto kao i njega, kako vas je šejtan obu dvojicu zaveo. Ja imam bolje rješenje." Kaže: "Kakvo, babo?" Napisao je pismo Abdullah ibn Zubeir i kaže: "O sine datun nitaqain, o sine vlasnici dvaju pojaseva u džennetu." Jer je Esma radijallahu ta'ala majka Abdullah ibn Zubeira. I on ga naziva po najljepšem imenu. Spominje njegovu majku koja je vlasnica dvaju pojaseva u džennetu. "Kažeš mi da su moji mladići uradili to i to s tvojim bostanom." Pa kaže dalje: "Tako mi Allaha, kad bi se sav dunjaluk ispriječio između našeg bratstva, ja bi ga žrtvovao. Što se tiče bostana, on je tvoj od danas, a što tiče mojih mladića, od danas su tvoje sluge, ja i tebi dajem." Tako postupa brat prema bratu muslimanu. Još je halifa, može da radi šta god hoće, može ga kazniti. Kada je karavana Osmana radijallahu anhu došla sa robom, došla se u Medinu, glad vlada, nestašica. Trgovci su odmah, znamo šta trgovci rade, potrčali su da kupe robu od Osmana radijallahu anhu. Pa su na 10 dirhema davali 12. Kaže Osman: "Malo dajete." Kaže: "Evo 15 na 10. Kaže: "Malo dajete." Kaže: "Wallahi Osmane, mi ne znamo ko da više. Ne postoji trgovac za da više." Kaže: "Wallahi, ja znam ko daje više." Kaže: "Ko Osmane?" Kaže: "Allah daje
Od 10 do 700 puta više. I budite svjedoci da ja svu karavanu dijelim siromasima Medine. Islamsko bratstvo. Islamsko bratstvo. To je dakle, tako se ponašanje i materijalno se pomagali, a i moralno. Kada je potvorena majka svih vjernika Aisha radijallahu ta'ala anha, munafici šire priču po Medini i govore da je uradila to i to. Čovjek i žena, ashabi, ashabika, navečer ne mogu da spavaju. Ne mogu da spavaju kao da se to njima desilo. Jer napad na čast poslanika je napad na čast svih muslimana. Ebu Ejub el-Ensari u čijoj kući poslanik sellem prvo konačio kada je učinio hidžu. Kaže svojoj ženi, pita je, tako ti Allaha, da si ti bila na Aišinom mjestu, bi li to uradila? Kaže, vallahi ne bi. Vallahi ne bi. Kaže onda o njoj, vallahi Aiša bolja od tebe, pa kako će na to uraditi? A onda ona njega pita, tako ti Allaha da si ti bio na mjestu Safvana, bi li ti to uradio? Kaže, vallahi ne bi. Kaže, vallahi Safvan bolji od tebe čovjek i bolji vjernik. Kako će on to uraditi? Pogledajte kako čuvaju čast. Ne vidi ih niko. Ne vidi ih niko. Sami su u svojoj spavačoj sobi. Ali se brinu za čast muslimana i muslimanki. Jer je, braćo i sestre, čast muslimana svetija od Kjabe. Svetija od Kjabe. Poslanik se sve tavafi oko Kjabe i okreće se Kjabi i kaže, sveta si i velika je tvoja svetost. Ali je vallahi kod Allaha svetija čast muslimana. Svetija čast muslimana. Zamislite kada bi neko od nas, ne uzubillah, se sada odlučio i rekao, ja idem srušiti Kjabu. Šta bi rekli za njega? Ili je lud, ili je postao murted, otpadnik od vjere. Veliko djelo, krupno djelo hoće da uradi. Ogroman grijeh. Jer Kjabu će srušiti najveći nevjernik na dunjaluku pred sudnji dan, onaj dvonoščić, to će doći kada više Kaba ne bude koristila svojoj svrsi, kada Allah uzme duše vjernika. A pogledajte, braći i sestre, koliko mi puta na dan srušimo Kjabu, ogovarajući jedni drugi, napadajući jedni drugi, vrijeđajući jedni drugi. Po 100 puta na dan srušimo Kjabu, napadajući na čast muslimana i muslimanki. A o tome slabo razmišljamo. O tome slabo razmišljamo. Wallahi, to je velika stvar. Kako može čovjek koji pada Allahu na seđdu doći navečer na sjelo sa određenom skupinom ljudi i pričati protiv drugog brata muslimana ili sestre muslimanke? Prenositi riječ, gibetit, napadat, vrijeđat, omalovažavat i tako dalje. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi imam Ahmed i Ebu Davud, tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, neće musliman poniziti drugog muslimana u situaciji kada bude napadnuta njegova čast, a da Allah njega neće poniziti kada mu pomoć bude najpotrebnija. I obrnuto, neće musliman pomoći ili pomoći da se odbrani čast muslimana u situaciji kad bude napadnuta njegova čast, a da Allah njemu neće pomoći kad mu pomoć bude najpotrebnija. Kad mu pomoć bude najpotrebnija. Dakle, takav je bio odnos ashaba i ashabi i takav, braćo i sestre, je odnos nas jednih prema drugima. Nas jednih prema drugima. Kaže poslanik sellem, kada je opremio vojsku na Tebuk, tražio da ashaba da daju, da se žrtvuju, da opreme vojsku. Jedan čovjek, zvao se Abu Damdam, nema ništa. Svi su dali ponešto. On nema ni hurme da da. Pa je navečer došao, klanjao noćni namaz i kaže, moj gospodaru, ja Allah, ti znaš da ja nemam imetka da podijelim. Nemam imetka da podijelim, da udjelim, da opremim samo jednog vojnika na Allahu, na tvom putu. Ali gospodaru moj, ja kao sadaku ulažem svoju čast. Zato muslimana koji me je uvrijedio, koji me je ogovarao, koji je napao na moju čast, oprosti mu gospodaru. Oprosti mu gospodaru, ja mu opraštam. Ja mu opraštam zbog toga. Pa kada je svanulo, Allah je obavijestio poslanika sallallahu alejhi ve sellem o tome, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postrojio ashabe i kaže, ako nemate imetka, zašto ne možete biti kao Ebu Damdam? Zašto ne možete biti kao taj čovjek koji je svoju čast založio i oprašta svim muslimanima u toku noćnog namaza i moli Allaha da im oprosti? Dakle, međutim, danas situacija kod muslimana kakva je? Muslimani se nas gložu međusobno i tako se lahko odlučuju na svađu, na prepirku da nevjernicima, braćo, ne treba bolji način, ni bolji metod od nas sami da nas zavade i da nas podijeli. Podijeljeni smo po svim mogućim šavovima.